Danas smo se skupili ovdje na zadnjoj presici na Zrinjevcu, koji je zapravo i simboličan park iz razloga što je upravo naša i predkampanja i predstavljanje gradonačelničkog kandidata i krenuo na samom Zrinjevcu. Sjetite se samo, dakle, bili su svi ovdje prisutni saborski zastupnici, gdje smo zapravo krenuli sa predstavljanjem zagrebačke organizacije, odnosno Mosta Zagreb, i mene kao kandidata. Što se tiče samih izbora, dakle, pozivamo sve građane da 16.5.2021. godine izađu na izbore i da zaokruže Most i mene kao kandidata, iz razloga što više Mosta u skupštini predstavlja i manje korupcije u gradu Zagrebu i općenito u zagrebačkoj politici. Ono što je ljepota Mosta Zagreb jest da smo jedina stranka koja na listi za gradsku skupštinu po prosjeku godina imamo, dakle, 34 godine, što je dovoljan polet, potencijal i snaga, a opet s druge strane imamo i stručnost i viziju i znanja koja smo prikupljali u realnom sektoru, po poslovima koje smo radili. Dakle, svi koji smo na listama smo već radili po tvrtkama, kompanijama, imamo svoja poduzeća, neki su i doktori znanosti, dakle, mlade, obrazovane osobe koje jednostavno žele unijeti promjenu u zagrebačku politiku, a kroz Zagreb i na cijelo hrvatsko društvo. Osim što smo mlada i perspektivna, odnosno najmlađa i najperspektivnija stranka, dakle, ono što smo i govorili kroz glavne točke programa jest da manje korupcije u cijeloj zagrebačkoj politici znači zapravo više škola, znači više vrtića, znači manje namete našim poduzetnicima, našim građanima, manje cijene komunalnih usluga, komunalija, računa i na kraju, dakle, i sam bolji život u gradu Zagrebu. Naša kampanja je bila afirmativna. Nismo ulazili u prljavu kampanju koja je bila takva, koju su neki očekivali. Za nas su neke stvari bile čak i preko granica, ali s druge strane mi se nismo upuštali u samu takvu kampanju. Dakle, predlagali smo rješenja, dali smo jedino pravo rješenje za sad izvedivo za obnovu grada Zagreba, iz razloga što su i Možemo i HDZ, dakle, na nacionalnoj razini donijeli zakon koji je kao takav neprovediv i trebalo je jako puno razgovora sa stručnjacima, sa ljudima koji imaju jako puno iskustava, da pronađemo rješenje i ponudimo ga našim građanima koje je izvedivo, u kojem oni participiraju sa najmanje troškova, u kojem proračun grada Zagreba, dakle, ne sudjeluje, već sami investitori. I to je nešto što smo mi nazvali bečki model, iz razloga što bismo zadržali tu jednu bečku urbanistiku. Dakle, u odnosu na ostale kandidate mi nikoga ne bi segregirali, ne bi getoizirali, iz razloga što mi ne bismo gradili LGBT parkove, iz razloga što ni ne znamo šta to znači, nego bismo građanima grada Zagreba ponudili zagrebačke promenade, odnosno vratili ih na one prave simbole grada Zagreba, a to su zagrebački potoci koji teku u smjeru Medvednice pa prema Savi, i na takav način revitalizirali to jedno veliko bogatstvo i taj jedan izvor, dakle, grada Zagreba, gdje bismo uz potoke gradili šetnice, gradili bismo biciklističke staze, a ono što je najvažnije, povezivali bismo konačno i zagrebačke kvartove, jer te rekreacijske oaze zapravo i služe tome da netko ko bi se, recimo, bavio sa sportom na Jarunu bi se sa zagrebačkim promenadama mogao vratiti u kvart u kojem živi.